Došao je trenutak da se pripremi i plastenik. Rasađuje se dve omiljene vrste, paradajs i paprika. Nekoliko savjeta oko toga kako rasaditi papriku da bude rodna i kako da paradajs bude najukusniji i da stigne pre. I još jedna vrsta treba da se poseje u vrtu. Ovoga puta pasolj, domaći gradištanac. Trenutak je da i njega posejemo, ali u vrt. Rasad je spreman i to ovaj koji će se i tekako u plasteniku mnogo bolje prilagoditi temperaturama nego onaj u bašti. Naime, moram reći da se u vrtu Zadnjih dana zbog hladnih noći desile, da kažem, i oštećenja na nekim biljkama. Mraz je malo oštetio krompir, malo je oštetio i vinovu lozu koja je pri zemlji, ali su većine biljaka dobro i, da kažem, uspešno a, prošle kroz ovaj hladni period. Ali svakako kada govorimo o rasadu kao što je paprika, paradajs i krastavac, nekako se očekuje da oni do baš pravog, toplog vremena mnogo bolje podnose uslove u plasteniku, iako je napolju hladno, i da se mnogo brže razvijaju, i da napreduju, i da brže cvetavaju, što je najvažnija stvar, Mi ćemo u plasteniku imati branje plodova kod paprike i paradajsa znatno pre u odnosu na baštenski paradajs i papriku. Ja sam odlučio da ove godine u svom plasteniku rasadim nekoliko redova paprike i nekoliko redova paradajsa. Naravno na obodu ću posaditi krastavac i ono što je lepa stvar, ove godine sam ostavio jedan zimski cvet u mom vrtu koji će pomoći i u plasteniku da se kvalitetnije i bolje oprašuju cvetovi, da se zaštićuju od bolesti i prije svega nema toda koje se nalaze u zemlji. A ono što je lepa stvar, on će također uticati na poboljšavanje samog vizualnog efekta u plasteniku, jer nekako kada govorimo o plasteniku i o efektu koji daje taj najlon, možda ćemo ga ublažiti lepim cvetojima. I trenutak je da se rasadi paprika. A za rasadu paprike treba imati dobro pripremljene sadnice, po mogućnosti u saksiji, i dobro, lepo pripremljeno zemlju. Pa idemo da iskopamo prvi kanalić. Namenski sam ostavio zemlju da se dobro osuši u plasteniku. To je jedna od važnih stvari za pripremu zemlje, jer ako je zemlja previše vlažna, može doći do toga da se ne uradi tako lepo i da ne bude zrnaste strukture što mi je kasnije veoma važno jer kod zalivanja, kada je zemlja pripremana vlažna, ne može tako lepo da upija vodu kao kad se lepo uradi suva zemlja. Napravio sam redove za papriku kako bih rasadio papriku jedan po jedan struk u dvorednoj sadnji. Zanimljivo je da sam kanale iskopao motičicom i ono što je bitna stvar kada se kopaju kanali motičicom možete povući jednu liniju uz pomoć štapa i kanapa, napravit ćete razmak koji vam odgovara i povući liniju koja je duboka svega desetak centimetara. Taj kanalić je samo prostor na kome ćemo mi rasaditi papriku, a pošto ovoga puta imamo pripremeni sadni materijal, onda nam je takođe lako i jednostavno da pripremimo i sadne jame. Ono što je važna stvar, dvoredna sadnja označava da možemo da posadimo papriku i gušće nego što bismo inače sadili, jer na taj način ćemo imati prostor i sa jedne i sa druge strane. To su samo dva reda i dva slobodna prostora. Ono što je lepa stvar ako smo zemlju lepo pripremili, potrebna nam je i još jedna komponenta, dodatno organsko džubrivo koje će biti, da kažemo dodatak, jer za papriku pored lepe zemlje, vode i sunca mora biti obilja džubriva. I sada kada rasađujemo papriku moramo biti pažljivi, to su mlade biljčice. način na koji ja rasađujem papriku je pojednostavljen. Dosta ručnog rada i preciznost, što za masovnu proizvodnju nikako ne bi bilo isplativo. To bi trebalo da se uradi mnogo brže i mnogo efikasnije, jer ljudi rasađuju na parcelama i desetine hiljada struka paprike. Ali mi u našim plastenicima, kao hobi uzgajivači, možemo biti pažljivi i baviti se našim baštovanstvom na tenane kako bismo uživali u gajenju biljaka. Naime, rastot paprike koji je dobro i kvalitetno narastao i razvijen ima jako dobar korenov sistem i kada ga izvadimo iz saksije, biljka je u potpunosti, da kažem, onu zemlju prožela svojim žilama. Međutim, kod mlade paprike, kakav je ovo rasad nisu žile tako dobro oformljene i kada ga vadimo iz same saksice, treba da budemo pažljivi da nam se ne raspe sam busen. Naravno, važno je da biljka ostane kvalitetna i u dobroj saksici, ali ono što je lepa stvar, paprika je otporna, pa čak i ako se raspe busen, ona će se lepo i kvalitetno primiti. Korenov sistem se najčešće nalazi u donjoj zoni i tek je počeo da obuhvata samu, samu, da kažem, substrat koji se nalazi u saksiji i važno je znati da kada sadimo biljku u kanal gdje ćemo da posadimo papriku, trebalo bi otkopati da to bude nešto malo dublje baš na mestu gdje je sadna jama i kada otkopamo na dno jame dodamo humus, odnosno džubrivo. Ja sam moga puta odabrao kompost mešan sa zgorelim sanjakom to isto džubrivo koje dodajemo treba da se nađe u donjoj zoni same sadne jame, jer važno je da kada mi spustimo biljku sa ovim njenim žilicama koje se nalaze na dnu same saksije, one treba da budu u kontaktu sa lepom, kvalitetnom humusnom zemljom koje će one lepo da povežu i na taj način će biljka dobiti najkvalitetniju hranu koja je njoj potrebna za rast i razvoj. Međutim, kada sam postavio tu istu uh, hranjivu zemlju i spustio biljku na samo svoje mesto, ja dodatno uh, stavim kvalitetnog džubriva tako da obložim sami taj busen koji se nalazi kod same biljke. Naravno, jedna do dve lopatice džubriva će biti sasvim dovoljna, jer u plasteniku je vremenom dodavano puno sajskog džubriva koje je oplemenilo zemlju. Zagretanje biljke treba da bude takvo da se biljka zagrne obavezno onoliko koliko je bila u samoj zemlji, u saksiji, ali nešto malo više možemo zagrnuti papriku u odnosu na, na postojeću površinu. Treba da znate da je kod paradajsa poželjno biljku da kažem poklopiti i više nego što je bilo, odnosno zagrnuti je dobro. Kod paprike to nije slučaj. Možemo dodati možda 5-6 cm zemlje u odnosu na postojeće, ali će biti sasvim dovoljno da je posadimo na mjestu kao što je do sad bila u ovoj saksici. Ono što je važna stvar, Zašto sam se odlučio da ih sadim na red ovako na liniju? Pa zbog zalivanja. Kasnije ću postaviti trake za kap o kap koje će pratiti također smjer koje ima ovaj kanapčić. I to će mi biti pogodno jer paprika zahteva, pa ne baš svakodnevno, ali veoma često zalivanje. Zato mi je veoma važna stvar da Prilikom uh, gajanja paprike, redovi koji su pravi, lako i kvalitetno mogu da budu zalivani sistemom kapo-kap. -kap. I ono što je lepa stvar, uh, dva reda paprike omogućavaju prostor, pa mesto na kome se ja sada nalazim je u uh, stvari te prostor od nekih 60-70 cm između redova, što je sasvim dovoljno da se biljka fino i lepo rasporedi. Razmak između dve paprike u jedu je oko 20-25 cm, razmak od reda do reda je 30 cm, pa je to sasvim dobra stvar. Ako je jednostavnije, da vas ne zbunjujem, paprika 30 puta 30 slobodno, a između redova 60 Svaki put kada radim nešto sa rasadom paradajsa, miris listova i stabljike paradajsa koji tako dobro podsjeća na miris ploda paradajsa, mi izazove pravi niz sećanja kako je lepo uživati u plodovima paradajsa u toku leta naravno kao što je to bilo prošle godine i kao što će biti i ove godine. Zato je red da se za paradajs i tekako potrudimo. Svako od nas baštovane i tekako voli da gaji paradajs. Pamo je jedna od omiljenih vrsta paradajsa ili neki krupni crveni ili sitni žuti ili neki braunkasti duguljasti paradajs, bilo kakav da je. Ja moram reći da sam tu po pitanju vrlo objektivan jer meni se većina paradajsa dopada. Ali ovoga puta gajim tri sorte paradajsa u plasteniku i to samo sa nam jerom kako bi im pomogao da u ovom hladnom periodu mogu bolje i kvalitetnije da opstanu jer na polju zbog vremenskih prilika koje su bile skorije desilo se da su hladne noći malo oštetile neke biljke a paradajz to nikako ne bi voleo. Ovoga puta rasađujemo paradajz u plasteniku u dva reda. Ja sam se potrudio da redove razmaknem 60 cm jer opet paradajz je velika biljka, njemu treba dosta prostora od biljke do biljke sam ostavio 40 cm i potrudio sam se da dobrajem kvalitetan rasad koji je lepo i fino izgrađen i to nije preveliki rasad uh, paradajsa. Ja nikad ne čekam da rasad naraste i da sad nešto sad specijalno cveta ili donese plodove. Uvek kada imam prilike biljke, iako su male, posadim ih. Ali naravno, kod sadnje paradajsa potrebno je ispoštovati nekoliko principa i nekoliko principa za različite sorte, a kako bismo uspešno podgajili paradajs, treba da znamo šta on to voli i šta je karakteristično za njega naime, posaditi paradajz je jednostavno ali evo da vidite kako ja to radim Rasadjivanje paradajsa predstavlja jednu od omiljenih operacija koje baštovan treba da uradi zato što podgajiti paradajs iz one male semenke u vreme kada biljkama i nije tako lako da rastu, govorimo o kraju zime, početak proleća pa evo sada došli smo i na sredinu proleća i dobiti biljku koja će biti vitalna da se presadi na polje predstavlja pravi užitak. Meni se dopada kada govorimo o rasađivanju paradajsa i na koji način je to jednostavno raditi, međutim, postoje zakonitosti koje su dosta bitne kako bi biljka kasnije bila uspešna. Ja paradajs također kao i papriku rasadim na redove da bi kasnije mogao kvalitetnije i bolje da ih zalivam sistemom kapo-kap, -kap, jer paradajst izuzetno voli vodu, ali je zanimljiva stvar da ta biljka zahteva dovoljnu količinu vode, ali ne pretjeranu količinu vode, već redovnu količinu bilo bi potrebno da paradajs u plasteniku u kome nema kiše svakako redovno zalivate, naravno povremeno, kako vreme diktira, u proleće nešto manje, u toku leta nešto više, kontinualno, recimo trošeći po jednom redu 20 ili 30 litara vode, ali gotovo svakog ili svakog drugog dana. Ne bi bilo dobro da jednom nedeljno nalijete 200 litara vode na taj paradajs, da ga poplavite, pa onda 7 dana da ta biljka stoji bez dodatnog zalivanja ta oscilacija u količini vode bi bila takva da bi biljka mogla da bude oštećena i nekada bi došlo do pucanja plodova, pretradnog rasta, a u periodima kad je jako toplo, tih sedam dana bi moglo da ošteti biljke. Ja sam se potrudio da jamiće za paradajz iskopam ašovom i to duboko. I kao i za svako rasadživanje, taj jamić napunim sa dobrim kvalitetnim humusom, odnosno kompostom koji će također pomoći da se koren biljke razvije. Međutim, sadica paradajsa koja i tekako voli kompost ima još jednu sposobnost, a to je da kada biljku posadimo dublje nego što bi inače trebalo da bude posađena, onda ona zbog ovog divnog komposta i zbog kontakta sa zemljom oformi dodatno korenje i to ni manje ni više nego na stabici. Zamislite sada kada bi ovaj rasad bio visok pola metra ili nešto više i kada bismo ga posadili u zemlju, ceo deo koji bi bio u zemlji kada dođe u kontakt sa vlagom i sa hranjivim zemljištem počeo bi da formira korenove sisteme levo i desno i ti korenovi bi usvajali dodatnu količinu hrane i vode što će naravno pomoći biljci. Zato sam i ja ovoga puta paradajs posadio toliko da malte ne samo viri iznad zemlje i mogu reći da ovih 4-5 cm koliko viri iznad zemlje sada predstavlja samo naznaku gde se nalazi biljka a verujte kako prolaze dan iz dana, u dan će on da nastavi da raste i da dostigne visinu celog plastenika, gotovo 2-2,5 metra i moći će da donese obilje plodova. Naravno, kada smo biljku posadili, pored samosadnje i kasnije razmišljanje o zalivanju, paradaj zahtjeva još mnogo operacija, kao što su skidanje zaperaka, proređivanje cvetova, zatim zaštita od bolesti koja se često mogu desiti na paradajsu i naravno vođenje računa da se nisu neki štetni insekti tu pojavili kao što su različiti tipovi gusenica, leptirova ili onih smrdibuba koje nam kasnije oštete paradajs. To su teme za leto, ali sada kada govorimo o paradajsu, rasađivanje bi bilo veoma važno da se uradi u proleće, u plasteniku, dok još uvijek nije vreme, da kažem, pretravno toplo. Jer ovo je zaštićeni prostor, a tek kada baš stvarno lepo otopli posle prvomajskih praznika ili sredino maja, možemo da rasadimo paradajs na polju. To je toploljubiva vrsta biljke koja i tekako zakteva lepu, da kažem, toplu zemlju i suvo vreme. I ono što je lepa stvar, sa prvim letnjim danima, tamo u junu i julu mesecu, bit će neki plodova prvo u plasteniku, a onda u bašti. I naravno, radovat ćemo se jednom i drugom i naravno tada uživati u mirisu pravog domaćeg lepog paradajsa. Pripremam mesto za sadnju pasulja i to je jedna od malo vrsta koje ja sadim zasebno na kućice. Mnogo je lakše posaditi vrstu na redove i izbrukopavanje, kopavanja zagrtanja međutim kada govorimo o pasulju Mislim da je možda mnogo zgodnije da se to uradi na kućicu, zato što će kasnije moći i bolje i lakše da se okopa i da se prođe između redova i da dobije što više vazduha, jer im je glavni cilj da ova biljka uživa u toploti i u suncu, ali da ima vlažno zemljište. To je teško postići, međutim, baš na ovoj, da kažem, jugoistočnoj bašti je to najbolji primjer. Evo sada, kasno popodne, sunca ovde nema, to se dešava i leti i taj, da kažem, zahladni video je najzahvalniji za vrste koji nisu ljubitelji pretrano jakog sunca, ali da nisu i za senku. I kada pogledamo ovako redove koje sam ja postavio, možda će vam biti zanimljivo da se vidi kako je razmak znatno veliki, preko 60 cm od kućice do kućice. I to je u stvari urađeno namenski. Moj plan je da ovdje gdje je posejan uh, pasulj, redovi i naravno vrstice koje sam napravio će biti popunjeni dodatnom biljkom. A dobro znate da je združeni usev jedna od najkvalitetnijih načina gajanja biljaka. Te ću i ja ovoga puta, pored svake druge kućice, posaditi po jedan kukuruz. A da bi dobio usev i kukuruz i posulju na jednom mjestu, ne možemo biti štedljivi sa prostorom. Zato treba da im damo dovoljno svetlosti, dovoljno sunca i kod I kod setve pasulje i kod setve kukuruza treba ispoštovati nekoliko osnovnih zakona kako bi taj usjev bio dobar i kako bismo imali i kukuruz i pasulje. pretjerao sa brojem zrna po jednoj sadnoj jami, međutim, baš namjerno sam posadio gotovo 8 do 10 zrna po jednoj sadnoj jami. Obično bi trebalo saditi 4, 5, 6, maksimalno 7 u najgoroj varijanti. Međutim, ovoga puta ova je zemlja baš dobra i hranjiva. Ovdje je baš lepi uslovi po pitanju senke, sunce i vlažnosti u samom, na samom ovom delu bašte. I ono što je lepa stvar, ovo je dobar kvalitetan pasulj. Prizvođač je naš domaći što mi je veoma drago i tip je gradištanca pasulja. Gadeštanac je niski pasulj koji ne raste visoko. Njegova uh, visina može biti nekada 50 cm, možda nešto malo više i on se tako lepo razgrana. Ono što mi je dobra stvar, formira dobru, kvalitetnu, jaku stabljiku koja je tako čvrsta. I ja sam namerno ostavio nekoliko stabljika baš zato što znam da će biljka da se dobro razgrana i oformi jak, kvalitetan gust bokor samog pasulja. Također, pošto sam odlučio da posadim i okolo malo kukuruza, to će mu dodatno dati jačine i omogućiti mu blagu senku koja će mu pogodovati u onim najtoplijim mesecima tip gradištanca je beli tip pasulja, niski pasulj, duga mahuna, relativno krupno zrno i ono što je dobra stvar, to zrno se lepo i kvalitetno kuva. Ovoga puta semenke koje gledamo ovdje, ova zrna pasulja, su u rozikastoj boji, to je zato što su obložena sredstvom koje ih štiti od štetočina i naravno bolesti koje se javljaju kod mladi biljaka prilikom setve. I to je, mogu reći, važna stvar kada govorimo o autohtonim sortama, možda se nekada desi da u potpunosti nestanu, pogotovo kada uhvati kišni period i kada u vrtu ima puno insekata koji dolazi iz tajskog džubriva. Još jedna lepa stvar kod ovog pasulja jeste da ga mi možemo podbirati podbirati je način na koji mi beremo pasulj kada je on, da kažem, dozrelio, ali nije suv, odnosno spreman. To je kao kada prematori boranija, makone su pune, još uvek zelene, Zrn unutra je izuzetno krupno, nabreklo i napunjeno, ali tek treba da se suši. Tada se može obrati deo pasulja, presnog pasulja, i on se kuva vrlo lako i vrlo brzo i mogu reći da predstavlja pravi delikates. E zato ovaj pasulj možemo da podbiramo jer će obilno roditi. Kada govorimo o pasuljima, bez obzira na to što on i nema nikakvu cenu u marketima i na pijacama i što ga ima dostupno gotovo tokom cele godine i ne predstavlja baš nešto omiljenu namirnicu. Ja smatram da kada govorimo o životu na selu, pasulj predstavlja obaveznu namirnicu koju svaka kuća zbog održivosti mora da ima. Pasulje je biljka koja može da se podgaja u vrtu bez nekog pretranog napora, dva, tri okopavanja, čak i bez zalivanja može biti vrlo lep. A ono što je dobra stvar kada oberemo pasulj i ostavimo ga da odstoji, on može i dve godine stajati da bude spreman. Jer opet to je hrana, kada mi imamo dovoljnu količinu hrane u našem da kažem, u našem spremištu, onda nema nikakvi problema. Beli pasulj je omiljen i najupotrebljavaniji ovoga puta svemo beli pasulj. A sljedeći put ću pripremiti nešto šareno, iznenađujuće. Zatim, kada govorimo o pasuljima, morate znati za još jednu bitnu stvar. Ovaj pasulj će stići da se obere do sredine, eventualno pred kraj samog leta. I baš ova mesta ću ja iskoristiti kao priliku da rasadim nešto novo. Na mestima gde je bio pasulj, zemljište ostaje jako bogato puno azota i hranljivih materija. I to je prava prilika da se na ovom mestu podgaju neke jesenje vrste, možda kupusnjače koje će biti fantastične. Dakle, mi i obogaćujemo zemljište sa pasuljima i koristimo ga za dve berbe u jednoj godini. Ovoga puta, beli pasulj domaći, gradi štanac. Gotovo svako jutro ja prođem kroz svoje vrti i posmatram biljke koje su rasle. Ali Nekog jutra kada se desi rani mraz, desi se nekada da naše biljke koje su u vrtu toku noći ostale e, nezaštićene kao što je recimo krompir, mogu biti oštećene od strane mraza koji se često, da kažem, pojavi ovako kasno u proleći. To su kasni prolećni mrazevi koji mogu oštetiti neke od biljaka za koje možemo reći da imaju opasnost da ih ošteti mraz. Ukoliko smo ranije posijali krastavac, paradajz, neka boranija koja je izrasla, mlad krompir ili neke vrste koje su karakteristične za leto, mogu biti oštećene od mraza. I ta oštećenja, ukoliko je mraz blag kao ovoga puta što je bio, može biti, da kažem, samo opaljeni vrhovi listova, malo oštećene središnji deo, ali će se biljika relativno dobro prilagoditi ono što je lepa stvar za nas u Brdskom regionu, smo mnogo bolje zaštićeni u odnosu na ljude koji žive u ravnici, u kotinama nekih reka ili na mestima na kojima je blizina neke vode izazvala stvaranje mrazišta. Ukoliko razmatramo o tome da naš vrt treba da zaštitimo od kasnih prolećnih mrazeva, jedan od predloga bi bio da odaberemo pozicije koje su drugačije okrenute ukoliko imamo imanje, kao što je ovdje slučaj. Južne pozicije i zapadne pozicije koje su jako istaknute suncu su i mnogo manje, da kažem, oštetljive u odnosu na pozicije koje su severne, istočne, senovite i zahladite za razliku od toga, ukoliko nema omogućnost da biramo poziciju vrta, onda treba da odaberemo mesto na kome ćemo posaditi biljke grupno, znači u, jednoj, u jednom parčetu, kako bi mogli u tim rizičnim danima da ih prekrijemo nekim da kažem, materijalom koji će im pomoći da se kvalitetnije i bolje zaštite. Ja ću ovoga puta napomenuti da postoji jedan materijal koji se naziva agrotekstil. Agrotekstil ili e, naravno e, agril je platno od mikrofiber vlakana napravljeno tako da je tkano tanko kao paučina, kao mrežica. I ono je dovoljno dobro da u toku noći kada su temperature samo 2-3 stepena, ovaj ispod nule, da zaštiti biljku u tim ranim eh, časovima, odnosno oko zore kada je najveća opasnost od samog mraza. Dovoljno bi bilo da se biljke prekiju sa tim platnom uveče kasno kada završimo, ovaj sa radovima u vrtu i da to platno koje omogućava da biljka diše, raste, da se razvija i da naravno joj ne smeta može da spreči da se biljka ošteti u tom trenutku. Kada govorimo o pokrivanju, to može biti i drugi način pokrivanja. Recimo, A ako smo imali prilike da rasadimo tikvice, krastavac ili neku biljku koja raste kao vreža pa se nalazi na velikom razmaku, verujte da bi i kartonske kutije koje stavimo preko biljaka mogle da pomognu tu noć. Postaviti kartonsku kutiju na, na kućicu može da bude veoma zaštićujuće, zato što će omenju držati u toku noća, sutradan možemo kutiju skloniti i biljci neće ništa biti. Plastična kofa, zatim možemo koristiti čak i materijale kao što je slama ili grane od četinara koje također možemo da naslažemo oko biljaka kako bismo ih zaštitili. Veoma osetljive na mrazu i vrste kao što su lubenica, dinja, tikvica, krastavac, naravno sve te vreže, ali također boranije i recimo neke vrste vrežasti biljaka poput različitih pasulja, vigna recimo ili pak bamija. Sve to što je moglo biti u vrtu jer nas je ovako lepo, toplo vreme nekako nateralo da da sami posemo u baštu biljike kojima nije vreme. Naravno, ukoliko se odlučimo da postavimo agril kod, recimo, krompira ili biljaka koje se rade na redove, mi to možemo raditi tako što ćemo agril postaviti niš celu vrstu i možemo ga ostaviti da stoji tu čak i u toku ovako sunčanih dana. Jer on je materijal koji je tkan, on diše lepo i što je dobra stvar, sa njime možemo lako i kvalitetno omogućiti da biljka nema potparavanje. Jer najlon, ukoliko bismo ga stavili direktno na biljku, može biti kontraproduktivan njem što će se zalepiti za biljku što vrlo lako stvara vlažnost i rosu pa ako se zalepi na list možete kako dobro da promrzne samu biljku i ono što je lepa stvar ovaj kod najlona ne moramo ga koristiti ukoliko nije plastenik ili niski tunel ako da agrila ili platna to je veoma lako raditi jer takva platna su pogodna za postavljanje jer svega kao neka mrežica se mogu smotati i staviti naravno na na gomilu i još jednu stvar moram reći postoje sredstva koje se koriste za tretiranje biljaka pre nego što nastane opasnost od mraza. Ukoliko ste imali prilike da boravite u nekom dobro snabdevenom vrtnom centru ili poljoprivrednoj apoteci, ponudit će vam sredstva koje su na bazi organskih aminokiselina sredstva koje se nazivaju antifriz sredstva i ta sredstva funkcionišu tako da pomogu biljci da se njihovi sokovi da kažem održe i kvalitetnije i bolje budu razređeni kako bi biljka mogla da opstane čak i u nešto nižim temperaturama. Ta sredstva se koriste tako što se moraju prskati preko biljaka, organska su sredstva naravno, i ta sredstva ulaze u biljku i treba im 2 do 3 dana da dobro i kvalitetno uđu u organizam biljke. Tek nakon toga, po, nakon 3 do 4 dana biljka će biti zaštićena, što znači da ako želimo da štitimo naše biljike uh, organskim antifriz onda ih moramo tretirati pre nego što dođe mraz da budu spremne. Ukoliko se mraz pojavi, nakon toga se mogu koristiti druga sredstva koja štite biljike od stresa koji je nastao to su naravno aminokiseline, humi i fulvokiseline koje će biljci koja šte će nam pomoći da nadoknadi taj izgubljeni deo svog, svojih listova ili drugih delova biljke, da kvalitetnije bolje usvoji hranu, da kvalitetnije bolje tu hranu rasporedi kroz svoj organizam i da se na taj način samo regeneriše. Aminokiseline su čitav niz sredstava koje gotovo svaka proizvođačka kuća ima da ponudi, na vama je da odaberete neko od njih, a ja svakako predlažem da se one koriste сада каде е ризик од мразева da kažem čest, ali takođe i onom najtoplijem delu godine, jer kao što a, hladnoća može da ošteti i da spali listove, tako isto i vrućina može da ošteti i da spali listove. Pa se setite ovog saveta da tamo u toku leta, kada nastavno oni, oni vreli dani i vrele noći, uzmete neko sredstvo koje u sebi sadrži aminokiseline i da to isto sredstvo iskoristite za prskanje biljaka, ne samo povrća, već i voća i različitih ukrasnih biljaka, pa će one mnogo bolje i kvalitetnije da opstanu u tim stresnim uslovima. Ovoga puta blago oštećenje na krompiru i nekim vrstama, a svakako neće biti problema. Dobro je kako je moglo biti.